Ovo se postavlja osnovno pitanje šta je lokalna samouprava i šta smo mi preduzeli da, s obzirom da se izražava da je takva materijalna situacija, da nema dovoljan broj vozača i vozila, šta smo mi mogli kao lokalna zajednica da poboljšamo uslove u smislu, znači, ispunjavanja tih nekih zahteva. Ja ponavljam, znači, da smo više navrata i gradsko veće sagledavalo predmetnu problematiku, a prevashodno na osnovu analize samog odelenja za urbanizam i građevinarstvo koje se bave ovom problematikom. I u tom smislu mi smo davali, znači, predloge gradskom veću, te su učinjeni sledeći koraci, znači, na poboljšanju materijalne situacije. Pre svega, znači, subvencije za penzionere u 2017. godini je bilo 750.000 na mesečnom nivou. Na godišnjem je to 10 miliona dinara. Međutim, kasnije u 2018. godini su te subvencije povećene sa 750.000 na mesečnom nivou na 1 milion dinara na mesečnom nivou, što je na godišnjem 12 miliona dinara. Zatim su povećene cene karata. I to znači za gradski prevoz 20%, tako da su karte od 50 dinara povećene na 60 dinara, a u prigradskom saobraćaju 10% je bilo to povećanje. I iznos tih karata, cena je u odnosu na kilometražu. To je bila druga mera. Treća mera je bila da smo praktično uveli izrade zaštitnog žiga za legitimacije i naplata od građana, znači, za te izrede tih zaštitnih žigova od tih legitimacija otišao je kao prihod prevoznicima. I na kraju sagledavali smo stalno, znači, da se i jako je bilo ugovorom definisane koje se linije i koliko je broj saobraćanja na svim paketima i na gradskim linijama, mi smo izvršili redukciju i sveli to na minimum i praktično su prevoznici na svojim gradskim linijama i paketima morali da obavljaju prevoz ono što je bilo neophodno.